U ime Allaha milostivog samilosnog. Sura Felek nam govori o pojavama oko nas i o nečemu u šta većina ljudi danas zapada, a to jeste loš međuljudski odnos. Na koji način nas Allah uči kako da budemo samo kritični? Pogledajte ljepotu ove sure U prvom ajetu Allah kaže, reci, ja tražim zaštitu gospodara svitanja. Svitanja, zora, to je nešto što se vidi, to je nešto što svako primijeti golim okom, veoma jasno. A nakon toga Allah kaže, tražim od Allaha da me zaštiti od zla onoga što je on stvorio. To podrazumijeva sve ono što je teško, što je zlo na planeti Zemlji. Kao što su zmije, kao što su škorpije, kao stvari koje su teškoća, koje su iskušenje za čovjeka. Allahu zaštiti me od onoga zla što si ti stvorio. I to vidimo, ali malo ređe i malo teže nego što vidimo i primijetimo zoru i svitanje. A nakon toga gospodar kaže i zaštiti me od onoga što se u tmini noći dešava. Zaštiti me od tame noćni, to je također nešto što vidimo, ali tu je već stepen vidljivosti mnogo manji nego kada je u pitanju zora i nego kada je u pitanju ono zlo koje Allah stvorio. I zaštiti me gospodar od onih koji pušu u čvorove, od onih koji spletkare jedni protiv drugih, od onih koji jedni drugima ne žele dobro. Ti ljudi možda nekada hodaju po noći i prave jedni drugima zulom i probleme, ali mi ćemo ih tiješko i rijetko vidjeti, ali oni postoji. A onda nakon toga Allah kaže i zaštiti me gospodar od zla zavidnika koji zavist svoju ne krije, koji zavist svoju nosi u grudima svojim. Na zadnjem mjestu se spominje zavidnost. Zašto? Zato što je tu bolest najteže prepoznat u čovjekovom srcu. I nemoj nikada da kažeš ja sam dobar, ja nikome ne zavidim. Ne znaš i ne možeš nikada tvrditi za sebe to, jer možda se to nađe u srcu tvome, ali je važno da kada primijetiš to kod sebe, da budeš od onih ljudi koji mrzije tu osobinu kod sebe, da priznaš da zavidiš i da moliš Allaha da te oslobodi od te bolesti. Nemoj govoriti jezikom svojim, ja to ne osjećam, ja sam čist od toga, a nisi ni svjestan da se to možda negdje duboko u tvojoj duši u tvome srcu sakupilo. I zato što dalje od zavidnosti? Zavidnost je bolest o kojoj Muhammed a.s. kaže da ta bolest uzima čovjekova dijela i uništava i kao što vatra uništava drva. To je bolest koju ako neko ima, on ne može nikada biti sretan i zadovoljan zato što se on stalno suprostavlja kako Allah daje blagodati, a njegove blagodati ne prestaju i ne može mirno spavati. Onaj ko ima tu bolest, on ne može imati pravog iskrenog prijatelja, zato što iskreni prijatelj ljudima želi dobro, a zavidnik ne želi ljudima dobro. On želi da oni ostanu bez ti blagodati. Onaj ko zavis kod sebe osjeća, on ne može nikada ljude upućivati i pozivati na dobro, zato što da bi ljude upućivao i pozivao na dobro, ti njima mora željeti dobro mora željeti njihov uspjeh, a zavidnik želi da ljudi propadnu, da ne uspiju, da ne budu sretni. I zavidnik ne može osjetiti slast i ljepotu blizine sa Allahom, jer on se stalno suprostavlja svome gospodaru. Zašto njemu to? Kako njoj to? A meni nema to. Ja imam ovo, on ima to. Puno si više dao njemu, a ja nemam to. Stalno se suprostavlja gospodaru, a želi da bude blizu sa Allahom. I zato postavi sebi pitanje, možda nisi blizu sa Allahom, zato što zavidnost ima u srcu tvome i zato postavi sebi pitanje. Možda si daleko od Allaha zato što zavidnost ima u srcu tvome. Možda nemaš iskrenog istinskog prijatelja zato što si zavidnik. Možda si od onih koji su nesretni zato što zavidi srcem svojim. Zavidnost je bolest, jedina bolest koja prije ubija onoga ko zavidi nego onoga kome se zavidi. Zato čuvaj svoje srce od ove bolesti. Prouči suru felek kada se probudiš Prouči suru felek kada hoćeš da legniš. Prouči suru felek kada želiš da te Allah čuva od ljudi koji su oko tebe i koji ti možda ne žele dobro. Kada se na Allaha osloniš, on će te zaštititi od zlih pogleda, od zlih jezika i od svega onoga što nije za tebe dobro.